Crnogorski istražitelji ispituju tvrdnje podgoričanina Davora Burzanovića da su mu krajem oktobra navodno sugrađanin Kajca Boričić i njemu nepoznati muškarac ponudili 50.000 eura kako bi namjestio svog prijatelja Jovana Veskovića da ga likvidiraju tvrdeći da je on policijski špijun. To piše u izjavi koju je Burzanović dao podgoričkoj policiji. On inspektorima objasnio da je sve počelo 30. oktobra kada je Boričić navodno došao kod njega u naselje farmaci. Ispred kuće ga je tvrdi Boričić udario pesnicu desnicom lice i navodno mu naredio da uđe u auto kako on ne bi ušao u njegovu kuću. Za čitavo vrijeme vožnje Kajica meni govori da sam policijski špijun, da su moj drug Jovan Vesković kao i Kajići narođeni brat Gojko Boričić obični policijski špijuni, da smo ga koštali 110.000 eura i da je zbog tih para on sada na kamatu dužan preko 500.000 eura. Kajica mi tada govori da želi da me angažuje da namjestim Jovana Veskovića kako bi ga on sredio, te da će za taj posao onda mi isplati 50.000 eura i to 5.000 odmah, a 45 odmah nakon što on likvidira Jovana Veskovića. Burzanović objašnjava da muškarcu koji je bio sa njima nije vidio lice jer je čitao vrijeme nosio kapuljaču, ali da mu je Borečić kazao da je to prijatelj iz Beograda. U detaljnoj izjevi Burzanović navodi da je po dolasku kući preko Vajbera obavijestio Veskovića šta se dešava. Sjutradan je otišao kod njega, ispričao mu sve i opisao muškarca iz Beograda. Vesković odgovara: Pa to je velja nevolja. Tačnije radi se o Veljku Belivuku koji je iz Beograda. Jovan Vesković mi je rekao da se moramo zaštititi i da moramo da se sklonimo u Zagreb. Ja bih i otišao sa njim, ali samo upravo tog dana negdje izgubio novčanik sa dokumentima. Da sve ispriča i sa svojim advokatom Damirom Lekićem, slučaj prijavi policiji, Burzanović se odlučio nakon što mu je supruga saopštila da ga je Boričić više puta tražio te da je ulazi u kuću da provjerava da li se negdje sakrio. Saznajemo da su nakon ponošnjaja prijave inspektori saslušali Boričića koji je negirao tvrdnje Burzanovića nakon čega je pušten. Od Belivuka izjava nije uzeta jer je nedostupa našim organima, a nije evidentiran njegov prelazak državne granice. Povodom ovog slučaja, kako saznajemo, će iskaz inspektorima dati Burzanovića avićo supruga ali i Vesković koji je navodno trebao da bude meta